Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na odeljenju za radiološku i ultrazvučnu dijagnostiku u Pazovačkom domu zdravlja pacijenti će u buduće moći da obave sve ultrazvučne preglede. Uprava za kapitalna ulaganja sa ciljem poboljšanja stanja u zdravstvu kako u većim centrima, tako i u manjim sredinama, finansirala je kupovinu ultrazvučnog Color Doppler aparata u vrednosti od 4 miliona 700.000 dinara, rekao je tokom današnje posete Pazovačkom domu zdravlja direktor uprave za kapitalna ulaganja Nedeljko Kovačević. Novi ultrazvučni aparat znatno će unaprediti dijagnostičke, ali i preventivne preglede, naglasio je direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović. Pazovački dom zdravlja je jedan od najopremljenijih u Srbiji i pored primarne zdravstvene zaštite vrši i mnoge specijalističke preglede, u čemu je do sada veliku pomoć imao i od opštine Stara Pazova, a prema rečima zamenika predsjednika Milana Beare, tako će biti i u budućnosti. Opština Stara Pazova podržava inkluziju dece i mladih sa smetnjama u razvoju i dece sa razvojnim poteškoćama. Ova podrška najkonkretnije je vidljiva kroz realizaciju projekta Razvoj inovativnih usluga socijalne zaštite namenjenih ranjivim grupama u Staroj Pazovi. Danas je u zgradi vlade Autonomne pokrajine Vojvodine pokrajinski sekretarijat za finansije Milanu Beari, zameniku predsjednika opštine Stara Pazova, uručio ugovor o dodeli jednog dela sredstava namenjenih za izgradnju holističko-rehabilitacijonog centra u okviru škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi. Ukupna predviđena vrednost projekta izgradnje objekta centra je 232.812,88 evra, od čega 85%, odnosno 198.087,46 evra je lokalna samouprava obezbedila preko fondova Evropske unije, dok je pokrajinski sekretarijat za finansije kroz dva konkursa obezbedio prvo 2016. godine 8.500 evra, a današnjim ugovorom opredelio 26.366 evra. S obzirom da deca i mladi sa višestrukim smetnjama i sa urođenim respiratornim poteškoćama sa teritorije opštine Stara Pazova koriste samo primarnu zdravstvenu zaštitu, rukovodstvo opštine Stara Pazova je zajedno sa upravom škole Anton Skala uložilo velike napore da se obezbede sredstva za što skoriju izgradnju pomenutog centra, a u cilju poboljšanja psihofizičkog zdravlja pomenute ciljne grupe, što je u više navrata isticano kao jedan od prioriteta lokalne samouprave koja nosi epitet opština solidarnosti. Velika mi je čast što predstavljam opštinu Stara Pazova i što sam deo tima koji uspješno realizuje brojne projekte od značaja za građane. Naša praksa je da u svim oblastima imamo prema prioritetima pripremljene projekte sa kojima konkurišemo na javne pozive kako pokrajinskih, tako i republičkih organa. Danas smo potpisivanjem ovog ugovora obezbedili novčana sredstva koja su nam nedostajala kako bi brže krenuli u realizaciju jednog od bitnijih projekata, izgradnju rehabilitacijonog centra za decu i mlade sa različitim invaliditetima. Vodimo računa da svi naši građani, pogotovo iz ugroženih grupa, imaju sve što je potrebno za normalan život. Mi na ovaj način pomažemo inkluziju socijalno najugroženijih grupa i kreiramo uslove za poboljšanje kvaliteta njihovog života, izjavio je Milan Beara, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova. Osnovu rehabilitacijonog centra činit će visoko specijalizovane prostorije za senzornu stimulaciju, senzorna bela i slana soba koje su izolovane i interaktivne sobe u kojima se nalazi oprema za stimulaciju čula. Holističko-rehabilitacioni centar Oslonac bit će sagrađen u dvorištu škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u samom centru Stare Pazove i predstavljaće regionalni centar za pružanje inovativnih usluga socijalne zaštite za decu i mlade sa smetnjama u razvoju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je uoči prve sednice Visokog saveta za saradnju Srbije i Grčke da te dve zemlje mogu da ostvare bolje rezultate kad sarađuju nego kad deluju samostalno. On je na zajedničkoj konferenciji za štampu sa grčkim premijerom Aleksisom Ciprasom ocenio da je današnji sastanak od izuzetnog značaja za Srbiju, te naveo da su dve strane pre te konferencije potpisale 6 međudržavnih sporazuma, od kojih su neki, kako je rekao, uopštenog karaktera
karaktera značajni pre svega za budućnost, dok su drugi važni jer se njima rešavaju pitanja građana poput sporazuma o međusobnom priznavanju vozačkih dozvola. Vučić je rekao i da trgovinska razmena nije na nekom niskom nivou, ali da ni Cipras ni on nisu zadovoljni sadašnjim nivoom razmene i da smatraju da može da bude veći. Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost uz podršku Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena obezbedilo je 60 panik taster sistema koji bi mogli u saradnji sa resornim ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja biti u kratkom roku postavljeni u centre za socijalni rad u cilju efikasnije borbe protiv rodno zasnovanog nasilja. Zbog sve učestalijih napada i događaja sa tragičnim ishodima u centrima za socijalni rad koji potresaju celu Srbiju i ostavljaju ogromne posledice na decu, porodice i društvo u celini, obezbedili smo panik tastere za 60 objekata kako bismo sprečili da se slične tragedije ponove, izjavila je potpredsednica vlade Srbije Zorana Mihajlović. Udruženje inostranih proizvođača sredstava za zaštitu bilja u Srbiji SEKPA i ove godine je organizovalo u svim naseljima Staropazovačke opštine sakupljanje ambalažnog otpada. Udruženje je u koordinaciji kako sa državnim organima, tako i sa proizvođačima pesticida i korisnicima. Najveći odziv poljoprivrednika je uvek u Staroj Pazovi. Danas je bilo 40 poljoprivrednika i prikupljeno je preko 1000 kg ambalaže od pesticida. Ona se dalje vozi na dodatno ispiranje i bezbedno uništavanje tako da se ne zagađuje životna sredina i ne ugrožava zdravlje ljudi, rekao je Sava Popović, koordinator akcije. Količina kiše koja je padala noćas na području i u okolini Stare Pazove bila je vrlo neujednačena. Najviše je palo na Busijama, čak 20 litara po metru kvadratnom, u Vojki 11, u Golubincima 7, koliko i u Starim Banovcima. U jednom delu Stare Pazove 6, dok je u samom naselju palo samo 5 litara. Svaka kap kiše dobrodošla je usevima, ali su ove padavine izuzetno male s obzirom na dosadašnju sušu i visoke temperature, zbog čega je većina poljoprivrednih kultura pretrpela veliku štetu. Ohrabrujuće za ratare su najavljene niže temperature vazduha, što može u nekoj meri da doprinese oporavku onih biljaka koje nisu sasušene. Pored nesnosnih vrućina koje su prethodnih dana ponovo zahvatile naše krajeve, dodatni problem predstavljaju komarci. Na teritoriji opštine Stara Pazova je prvi tretman suzbijanja sa zemlje odraslih formi komaraca ove godine izvršen u drugoj polovini juna u Podunavlju, jer se ovi insekti najčešće nalaze u blizini vodenih površina, ali ima ih i u drugim naseljima opštine. U Starim i Novim Banovcima, u Surduku i Belegišu sutra će biti izveden tretman suzbijanja komaraca iz vazduha, a u Staroj Pazovi i Golubincima sa zemlje. U Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima zaprašivanje komaraca sa zemlje najavljeno je za ponedeljak 17. jul. Preparat kojim će se vršiti tretman je Delta Sect 1,2 ULV. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele te da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Sutra jutro znatno svežije, tokom dana pretežno sunčano i prijatno toplo. Duvaće slab, ponegde umeren severni vetar, pritisak oko normale. Minimalna temperatura 13, maksimalna do 27 stepeni Celzijusa. I toliko za ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.